Improvizovani kamp za migrante ovih dana sve češće izgleda ovako. Izbjeglice sve manje. Dolaze uglavnom noću u manjim grupama. Najviše neka 50, nema više. A bilo je više. Bilo je preko 150, 200, a možda i više. Ranije je bilo dnevno 200, 300, sad 20, 30 komada. To je najviše dnevno. Šta mislite, zašto ih nema? Pa zbog lošeg vremena gore u planini je sneg gore, oni gore prelaze. U razgovoru sa tim ljudima koji dolaze iz Sirije i Iraka, jednostavno vremenski uslovi su faktor koji ih sprečava da sada krenu u većem broju prema zapadnoj Evropi. Tek popodne jedna grupa od 15-ak izbjeglica stiže u Dimitrovgrad. Iz Afganistana su putovali su više od 40 dana. Kažu da hladno vreme i neprohodan teren nisu jedini razlog što ređe idu ovom trasom. Imamo problem sa bugarskom policijom. Oni maltretiraju ljude i ne daju nam da nastavimo put. I aktivisti Crvenog krsta, humanitarnih organizacija, lekari i volonteri od sredine decembra imaju manje posla. Dolaze u manjim ili većim grupama, ali ih je mnogo manje posljednjih meseci. Posle registracije dajemo im garderobu i hranu šta god im treba i informacije o balkanskoj ruti. Novi talas izbjeglica u Dimitrovgradu očekuju na proleće. Kažu, spremni su da prihvate oko 500 ljudi. Aprila će ovdje biti izgrađen novi prihvatni centar. Planiramo da sa nemačkom humanitarnom organizacijom uradimo jedan bolji objekat, uslovni objekat, gde će uslovi za njihov boravak, evidentiranje i sve što podrazumeva sama migrantska kriza biti znatno bolje nego kako je u ovom trenutku. Naravno, bit će u sklopu tog objekta i sve humanitarne organizacije, naravno i Crveni krst koji će tim ljudima da pomognu i nakon toga će ti ljudi nastaviti svoj put u pravcu gde budu želeli da idu. Nakon registracije izbjeglice odmah nastavljaju put najčešće vozom. Od početka izbjegličke krize u Dimitrovgradu je registrovano oko 15.000 migranata.